Admiral Bet košarkaška Liga Srbije završava se ovog vikenda utakmicama posljednjeg 30. kola. Kraljevačka Sloga, koja je odranije obezbedila opstanak, dočekuje lidera prvenstva Novosadsku Vojvodinu, a meč je na programu u subotu od 19:30. Košarkašice Kraljeva dočekuju posljednje plasirani Vrbas u meču posljednjeg 22. kola Prve Lige Srbije, a ovaj meč na programu je u subotu od 16:30.